klavirski trio Amon koji čine Selena Jakovljević, Katarina Stanković i Darija Samofalova oduševio je pazovačku publiku na poslednjem junskom koncertu u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Koncert, održan u susret Svetskom danu muzike, okupio je ljubitelje klasične muzike iz cele opštine. Od svoje 6. godine bavim se sviranjem klavira, vežbanjem, dugotrajnim radom, posvećenjem muzici, klasičnoj muzici. 2010. godine upisujem akademiju u Beogradu, Fakultet muzičke umjetnosti, zatim završavam i specijalizaciju, a nakon toga sam se usavršavala u Moskvi na Akademiji Gnjesinih i tamo sam završila doktorske studije iz klavira. Od ove školske 2023/24. sam dakle upisala doktorske studije iz kamerne muzike na Fakultetu muzičke umjetnosti u klasi divnog renomiranog profesora Nemanje Stankovića. Violončelo sam uzela u ruke sa 6 godina na mamin nagovor. Nije baš bila moja želja. Mislim, u tim godinama i ne može verovatno da bude. U Filharmoniji radim 20 godina tačno. U početku u grupi violončela kao tuti, a sad već 13 godina na mesto zamenika vođe sekcije. Ovaj trio je neki naš projekat koji smo počeli, pretpostavljam da je sve koleginice rekle, ja i Darija smo upisali doktorske studije u klasiki profesora Nemanje Stankovića, violončeliste, najviše na njegov nagovor, a osnovali smo trio sa koleginicom Selenom i trenutno završavamo prvu godinu studija i koncertiramo mimo, naravno, studija i ispita. Evo, ovo nam je jedan od prvih nastupa. Članice trija izvele su dela Haydna i Dvoržaka, a njihovo izvođenje naišlo je na oduševljenje prisutnih. Pre nastupa ove tri muzičarke, učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke održali su javni čas, dodatno doprinosivši kulturnoj vrednosti večeri. Ja sam zapravo završila doktorske studije violine još pre 10 godina, a trenutno pomažem koleginicama koje su upisale doktorske studije iz kamerne muzike. Tako da sam ja pridruženi član koji pomaže i uživamo u svirci, koncertiramo. Ja sam zamenik vođe drugih violina u Beogradskoj filharmoniji. To je moj posao. Završila sam Fakultet muzičke umetnosti, magistarske i doktorske studije na fakultetu u Beogradu. I ono što trenutno radim je orkestarski sam muzičar. I ovako sviram, na primjer, evo trenutno trio, kamernu muziku koliko god je moguće. Ovaj koncert je deo serijala koji priređuje Centar za kulturu pod selekcijom profesora doktora Ljubinka Lazića u saradnji sa Fakultetom muzičkih umetnosti s ciljem promocije klasične muzike i podrške mladim talentima.